U Banovićima je svečano otvoren novogodišnji turnir u malom fudbalu koji se organizuje po drugi put. Pokrovitelj ove sportske priče i ove godine je općina Banovići. Cilj nam je bio da taj turnir postane tradicionalan, da ispuni svoju misiju, a to je da okuplja sportiste, da okuplja one najmlađe i čini mi smo evo da smo već drugu godinu za redom u tome i uspjeli. Siguran sam, kažem, da smo u ovom organizacijskom dijelu već napravili iskorak u odnosu na prošlu godinu, to pokazuje i ovoliki broj učesnika. Naravno, pozitivne kritike koje eventualno dobijemo će poslužiti da turnir sljedeće godine bude još bolji. Ono što ovogodišnji turnir izdvaja u odnosu na prethodni je veća masovnost i posjećenost u prvim danima odigravanja. Turnir će trajati ukupno 8 dana, a organizatori su Nogometni savez općine Banovići i Fudbalski klub Budućnost Banovići. Ove godine ima puno više učesnika nego prošle godine. Prošle godine su imali nekih oko 600, ove godine sa svim selekcijama bi trebalo da imamo oko 1000 učesnika i sa mlađim selekcijama, veteranskim i seniorskim selekcijama. Ove godine na turniru mlađih selekcija učestvuje godište 2010, 11, 12 i 13. Oni igraju 2 dana, ostalih 6 dana su podijeljene za seniorske i veteranske selekcije. Završnice novogodišnjeg turnira odigraće se u subotu 14. januara 2023. godine u sportskoj dvorani Banovići, a za pobjednike turnira u svim kategorijama obezbijeđene su vrijedne nagrade i pehari.